informiraj se i slušaj Infozonu na radiju. Petre, dolaziš nam iz udruge Ruke za bolju Makarsku. Čime se udruga bavi? Udruga je za mlade, udruga mladih. Pa udruga se bavi uglavnom analizom, istraživanjem i zagovaranjem javnim politikama, odnosno nastavimo biti neka platforma razvoja aktivnog građanstva. A što se tiče mladih, uključili smo se evo s ovim zadnjim projektom koji se zove Mladi u lokalnoj zajednici, to je projektom osmišljavanja slobodnog vremena mladima pod nazivom Lajkaj petkom. Što se lajka petkom? Petkom se lajka zapravo upoznavanje mladih sa nekakvom klubskom kulturom, sa urbanom glazbom i općenito urbanom kulturom, s obzirom da u Makarskoj eto već jedan niz godina smo tu u nekom deficitu. Dogodio se jedan prazan prostor od tamo početka 2000. do sad, kad mladi nisu imali baš nekakav takav organizirani oblik druženja, odnosno sadržaja, i prije nekih 20 dana smo započeli jedan pilot projekt u suradnji moje udruge i udruge Rokatanski, kako bi mladima koji ne žele možda otići na nekakav narodnjački parti, da tako kažem, dobiti jedan sadržaj u jednom drugačijem prostoru, kako bi mogli konzumirati ono što njih interesira. Petra, jesu li mladi u Makarskoj aktivni, znaju li sami osmisliti svoj sadržaj, provesti kvalitetno slobodno vrijeme? Pa nažalost mladi do sad baš nisu pokazali nekakvu aktivnost, odnosno nije bilo baš nekoga ko bi ih uputio takve stvari. Makarsko civilno društvo van uglavnom funkcionira kroz sportske udruge i nešto kulturnih udruga koji se baziraju na tradicijskom izričaju kao što su klape ili folklor. Mladi koji bi nas interesirali, to je onaj tinejdžerska dob između 13 i 18 godina, jer naši ostali mladi idu na fakultet pa ih nema tu, zapravo do sad nešto tako nisu imali. Tako da smo mi, nekako se poklopilo da smo započeli s projektom Mladi u lokalnoj zajednici kroz osnaživanje vijeća učenika i mladih u tom nekakvom njihovom pokušaju osmišljavanja, odnosno provedbe tih razina odlučivanja i kreiranja javnih politika za mlade sa ovim Lajkaj petkom. Tako da nekako se dogodilo u istom vremenu jedan, ajmo tako reći, mali bum, i rezultat toga svega je ovo neko pozitivno događanje nakon dugo vremena za mlade. Petra, možeš li nam kratko reći kako izgleda ta matineja, koliko se djece uključi, jesu li stvarno sretni kad dođu tamo i kakva se glazba sluša? Rekao si nenarodnjačka, šta oni danas slušaju, što vole slušati? Pa išli smo za tim da nekako osmislimo im sadržaj koji je u duhu udruge Rokatanski. Dakle, to je udruga koja se bavi promidžbom popularne kulture, odnosno urbane kulture, kroz koncertnu aktivnost, kroz nekakve izložbe slika, fotografija i slično, pa smo u okviru njihovog rada, odnosno onoga što oni promiču i našeg, a to je ta osnaživanje mladih u, ajmo tako reći, političkom odlučivanju, naš nekakav zajednički kompromis. Matineje se održavaju od 6, odnosno od 18 sati do 22. Naglasak je na tome da se mladima pruži, osim nekakve glazbene slušonice, mogućnost dodatne edukacije kroz, sada smo krenuli s tom DJ edukacijom, kako mladi naučiti kako puštati glazbu i te sve neke finese DJ majstorije. Isto tako kroz nekakav grafički dizajn gdje bi oni sami trebali osmišljavati svaki plakat za sljedeću matineju, odnosno flajere, i još neke sadržaje, ne želimo ih odmah bombardirati, nego idemo polako pa ćemo vidjeti kako to ide. Uglavnom dobar je odaziv, za sad ih dolazi 20-30, Rokatanski nema neki veliki prostor, tako da kad njih se 20-ak već tu okupi, to je onako jedna dobra slika, kao da ih je puno, eto. A Petra, za kraj, gdje vas mogu pronaći novi volonteri? Pa, uglavnom mi smo otvorili našu Facebook stranicu Lajkaj petkom, gdje se nalaze sve informacije za svaki petak. Isto tako imamo jednu, doduše malo zatvoreniju grupu za ove mlade koji sudjeluju u projektu Mladi u lokalnoj zajednici, zove se dakle Mladi za Makarsku, isto na Facebooku, a prostor udruge Rokatanski se nalazi u centru grada, u ulici Fra Filipa Grabovca, i dakle petkom je taj termin od 6 do 10 baš za njih. Sve ostalo doće nekako samo po sebi, nadamo se da će oni se uspjeti sami organizirati, pa će svaki taj drugi petak biti u njihovoj organizaciji više nego od nas starijih. Petre, hvala ti na javljanju, nadamo se da se uskoro čujemo i da ćeš nas informirati i dalje o aktivizmu mladih u Makarskoj. Nadam, hvala lijepo na pozivu i da nas podržajete na ovakav način. Hvala, pozdrav.